وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة ثم أما بعد. Kada bismo na primjer sada kazali ovako nekoga s ove naše desne strane, on kaže o čemu smo govorili zadnji put i za kine. Šta bi odgovor? Hasib svakako računa zato što Hasib piše, zato što je dobar učenik. Šta misliš, Saleh? O kojoj smo tematici govorili? Ma neko da zna. Tome da će šta neki ume biti što znači sjediti blizu predavača. Znači da će neki ljudi šta iz umeta obožavati kipove. Znači govorili smo o tom belaju, tom problemu, nakon čega nema većeg belaja. I ne može biti belaj veći od toga da ljudi što obožavaju kipove ima stvoritelja Tebareke ve Teala. Pa smo spomenuli hadis u kome se jel, navodi da poslanik hadis Seubana, u kome kaže poslanik sa ovdom uzvišeni Allah mi kaže približio šta? Zemlju. Pa sam vidio njen istok i njen zapad. I kazao da će vlast njegovog umeta dostignuti do onog mjesta do koje je to njemu približeno. Jel? I da su mu data dva trezora, crveni i bijeli, pa smo pojašnjavali šta je crveni i šta je bijeli. Koje... Ima verzija ovoga hadisa kod imama Ebu Davuda, u njegovom sunenu kaže innama khafu ala ummati ala immatal mudillin. I ovaj rivajet je vjerodostojan, kako je šejh Albani ovaj u Aulul Ma'bud u komentaru Ebu Davudovog sahiha ocjenjuje kao vjerodostojan. Kaže najviše čega se bojim za moj ummet to su ala immatul mudillin, imami koji odvode u zabludu. Wa idha wudiya sayfu fi ummati lam yurfa anha ila yawm al-qiyamah. A kad sablja bude isukana u mom ummetu, neće biti vraćena nazad u okvir ili do sudnjega dana. Wa la takumu sa'atu hatta yalhaqa qaba'il min ummati bil mushrikin. I neće nastupiti sudnji dan dok plemena u povorkama ne budu priključivali se mušicima. Iz ovoga šta? Umet od muslimana, znači plemena čitava, odlaze u širk. Wa hatta ta'bude qaba'ilu min ummeti al-awthan. I dok ne budu plemena iz moga umeta obožavali kipove. Wa innahu se yakunu min ummeti kezzabune thalathun. I bit će iz moga umeta 30 lažova. Kulluhum jaz'umu ennehu nebijun, svaki će tvrditi da je poslanik. Wa ene khatemu nebijin, la nebije ba'di. ولا تزال طائفة من أمتي على الحق ظاهرين لا يضرهم من خالفهم حتى يأتي أمر الله. A ja sam posljednji poslanik i skupina jedna iz moga umeta će uvijek ostati na istini, neće im smetati i neće im navoditi oni koji rade suprotno njima, koji im se suprostavljaju, jel, sve dok ne dođe Allahova azzawajal odredba. I došlo je u sunenu Ebu Davuda da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao od Ebu Hurajre يتقارب الزمان وينقص العلم وتظهر الفتن ويلقى الشح ويكثر الحج قيل يا رسول الله أيه هو قال القتل القتل. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem biće približit će se vrijeme i nestaće znanja i pojavit će se nered i pojavit će se škrtost i pojavit će se el-harđ. Kažu šta je el-harđ? Allah poslaniče kaže ubistvo. Približit će se vrijeme. Šta znači približit će se vrijeme? Ovo u nama tefsira razne naše, između ostale, jedan od tefsira jeste, šta? Da će nestati bereketa u vremenu. Da, približit će se sabah i jacija. Ništa, dok se ustao, dok se okrenuo, otišao na radno mjesto, vratio se u trgovinu, došao, već je učio ezan za jaciju. I već se polako pripremaš za spavanje. I tako čovjek prolazi život, jer nema bereketa šta u vremenu. Pa neko, braće, ima bereketa u vremenu, nekoga nema. Zato se kaže za šejhove same Ibn Tejmije da je mogao napisati za između Ikindije i Akšama šta bi kopista morao prepisivati cijeli petak. Što bi kopista morao prepisivati šta? Cijeli petak. Kada kažemo petak, mislimo na 7 dana, na nedjelju. Oni kažu nedjelja, misle šta, na koliko dana? Na 7. Mi kažemo petak, mislimo na koliko? U redu. To je nova terminologija, znači ako niste znali, mi govorimo kako? Petak. Oni kažu nedjelja zato što svetkuju nedjelju, a mi kažemo kako? Tako Arapi kažu, džumua, oni kažu džumua, petak misle šta na cijelu se, pa bi kopista morao 7 dana sjeti prepisivati ono što Ibn Tejmije napisao šta? Između dva namaza. Zato što, pa pazite, šejh Ibn Tejmije kad sjedi, on mora razmišljati šta će pisati. Onaj koji prepisuje, on ne mora razmišljati. Sve što si ti napisao, to tebi ide na vrat. Ja samo prepisujem, jel tako? Ali je taj imao bereket koga nisu imali šta? Drugi ljudi. Pa će se taj bereket umanjiti. Subhanallah. Wallahi, braćo, da nema drugog hadisa mimo ovoga o dokazu poslanstva, to bio dokaz. I nestaće ilma.
Pa imamo sredstva za učenje o kakvima su mogli maštati naši prethodnici. Wallahi, braćo, da je neko od naših prethodnika imao ovu olovku koja vredi 1 euro ili manje od toga, ja mislim da bi on nas ugušili sa literaturom. Da mi bi do sudnjeg dana ostali štampati njihovu literaturu, ne bi mogli štampati. Samo jednu olovku koju mi, najjeftinija, znači olovka, kalem, pero kojim pišemo, oni su morali umakati u pero, jeli, u tintu, pa pola slova, pa zapne, pa drugo pola, pa se prolijeti. Ti imaš olovku, staviš je u džep, kad god izvediš sa njom spreman da pišeš, to bi bio za njih. Nijemak je blagodat ovaj koji ne bi bilo kraja. I opet nema znanja. I imamo internete i kompjutore, imamo i faksove, i telefone, i auta, i avione se imamo, no međutim, nema opet znanja. I nema sumnje da je to dokaz za čega? Poslanstva Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. I pojavit će se fitneti. Isto tako. Ojulka šoj. I pojavit će se skrtost. I pojavit će se el harč. Kaže šta je harč? Kaže ubistvo. Je li ikada na zemlji bilo više ubistva što ima danas kada ovaj žive civilizovani ljudi na zemlji? Civilizacija onih u kameno doba je bila i tamo potpunija i bolja. Kaže, oinama je hafu ala umeti, ala imetel mudilin. Kaže, ja se za svoj umet bojim imama koji udalale to odvode. E ime, imam. Šta je imam? Imam po džamijama? Nije. Vođe, vladari i ulema i pobožnjaci, ljudi koji su ugledni, ljudi čija se riječ pika i ima svoje mjesto, oni će, znači, biti ti koji će ljudi odvoditi u zabludu. U protivnom, ovaj, ne može svako jeli odvesti mase u zabludu, pa će suditi bez znanja i odvoditi ljude u dalalet. Kao kaže uzvišeni Allah tebarek ve teala, وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبرائنا فأضلونا السبيلا ربنا فآتيهم ضعفين من العذاب ولعنهم لعنا كبيرا. I govorili su, kažu gospodar naš, mi smo se pokorili našim prvacima i starješinama, pa su nas sa pravog puta odveli. ربنا آتيهم ضعفين من العذاب. Gospodar naš kaže daj im duplu kaznu. ولعنهم لعنا كبيرا. I propuni najvećim prokletstvom. Gotovo je sada oni jedni druge šta? Znači, osuđuju jedni drugima, znači, odgovornost prebacuju, no međutim, oni su svi, znači, u istom musibetu. Kao što su neki od njih govorili, navodi se da kaže, kada ti nešto zatreba, nakon moje smrti, dođi kod moga kabura i traži od mene. I ja ti, znači, uslišam tvoju dobu i udovoljim tvome zahtjevu, što je, jeli, zabluda, nakon koje nema zablude. I kaže uzvišenje Allah te barek i odala, jedamo min duni lahni mala je drugu, mala je mfeo. Dalik je ovo talan ba'id. Jed'u la men darruhu akrabu min nefa'ihi. La bit se mevla, o la bit se rašir. Kaže, dove i mole, pored Allaha, onoga kojim ne može nauditi, ne može kako korist pribaviti, to je prava zabluda. Ne, već mole onoga čija je šteta bliža nego korist. Znači, prije će ti šteti nego što će ti šta koristiti. Takav je loš zaštitnik i on je za ovo drug. Otehadu min dunihi alihetan la jahlukune še'in vohum juhlekun. I uzeli su mimo Allaha bogove koji ništa ne stvaraju, oni su stvoreni. Ništa ne stvaraju, a oni su sami stvoreni. Ola jemlikune ne nefusim barren vola nefan, ola jemlikune meuten vola hajaten vola mašura. A oni, jeli, ne posjeduju ništa sebi samima, ni koristi ni štete, niti posjeduju život, niti smrt, niti mogu Boga da ožive. I ajeti koji govore u ovome kontekstu Kur'anu su broj. Sa ove strane i u ovome kontekstu je isto ono što neki smatraju da mogu doći do deređe ili do stepena, da sa njih spada odgovornost. Šerijatski propisa. Znači, on je takav stepen dostigao stvoritelja za uđen, da više ne mora, znači, da čini ono što čini obični ljudi. Pa često kažu, ima spoljašnje i unutrašnje razumijevanje Kur'ana. Vi obični, vi seljaci, vi razumijete spoljašnje. A mi razumijemo nešto unutrašnje. Pa vi klanjate, a mi se vama smijemo. Vi dovite, a mi ovaj uživamo tamo u nekakvim blagodatima o kojima vi možete samo maštati, tako dalje. To je, znači, isto od dalaleta i zablude, jer to je, znači, a potvora poslanika sa ovom nije dostigao šta staj, taj stepen. Neki oni smatruju da mogu pogledati u Levhel Mahfuz, da može onako ponekad pogledati. Bio jedan profesor predavao, pričan jedan učenik koji je bio na času. Kaže profesor, nešto posadio sam s profesorom učenik i sada je profesor digao glavu i gleda gore po plafonu. Pa mu kaže učenik, kaže profesore šta gledaš? Kaže gledam, kaže ima ništa, mogu li ti šta naći kod Allaha, ali kaže nema ništa. Ništa ti ne vidim kod Allaha. Kaže profesore kako ti to gledaš, kaže u Levhel Mahfuz, kako ti možeš vidjeti šta je gore?
Kaže, gledam i tražim ti. A ti kaže, ništa ne mogu. A ti ništa ne mogu. Možeš zamisliti kad čovjek ima, kad dođe do tog stepena dalaleta i zablude, pa je ova dano da ga ovaj učenik uvrijedio, pa je ponavljao predmet. Isto tako utvrdit ćete znaju šta ljudi kriju svojim prsima. Tajne, koje ne znam nego uzvišenja Allah te barake o ta'ala, koji dozvoljavaju da se grade ovaj mjesečini na kaburovima i da se osjetljavaju i sve ono drugo što je zabranjeno o čemu smo i prethodno ili govorili. Ovdje kaže, innema ehafu ala umeti ele eimete mudilin. Innema u arapskom je ograničenje. Kao da se poslanik samo se boji za svoje ništa drugo. Čega se jedino boji, šta je to? Imami koji će ljude udalavati od voditi. Ničega se drugog poslanik, sallallahu, ali ih veseleme, jeli, ne boji. I to je ono što je uzvišen Allah te barek tala otkrio poslanik, sallallahu, gajba, kao što je došlo u prethodnom hadisu o kome smo govorili u istom pogledu, šta kaže poslanik, sallallahu. Letete bi anne senene men kablekom. Sljedeći te šta? Postupke praksi oni koji su bili prije vas. Pa smo spominjali predaje kad bi ušli u guštoru rupu, kada bi neko od njih općio spolno sa svojom majkom pored puta, znači o tome smo govorili. To je taj gajb koga je otkrio poslanik, koga je uzvišeni Allah te barek tala otkrio poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, jeli, i da njime dokaže, jeli, svoje poslanstvo i nakon toga i da nas druge strane obavijesti, znači na ono što će se dešavati. Uzvišeni Allah te barek tala je u Kur'anu, braću, pojasnio pravi put. I ostavio nas je na pravom putu, bijel, čist. Neće, kaže, skrenuti na jezigu anha ila hali. Neće skrenuti sa tog puta osim pravi nesretnik. Ko skrene, braća, sa pravog puta, on zaista ne zaslužuje da bude na njemu. Jer ovo nije put koji ide, pa dođeš na jednu raskrsnicu, ima drugih 20 puteva i ti stojiš i gledaš i treba ti nekakva posebna pronicljivost da ti shvatiš i da razlučiš gdje je pravi put. Ne, on je jedan i zaista skreni sa pravog puta, znači to čovjek može samo namjerno. Pa ko skrene s pravog puta ne zaslužuje da, ovaj, da bude na njemu sigurno. I ko mijenja pravi put, na njega ko mijenja ono što je objavio uzvišenje Allah, tabarak vala. Čime je došao poslanik, na njega Allah ovo proklestvo. Kako je došao u hadisu kod muslima, ovaj, kaže poslanik sallam, men ahdese hadesen avu ala muhdesen fa alihi lanetullahi wal malaikati wan nasi ecma'in. Ko ovaj učini nekakav prestup ili zaštiti prestupnika, na primjer kada čovjek treba da se izvrši na njim propisana kazna, pa ga neko zaštiti i sakrije ga, na njega je proklestvo i proklestvo meleka i svih ljudi. Tako kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, la yaqbalu Allahu minhu sarfan wala adla, Allah od njega neće primiti ni dobra djela, ni obavezna djela, ni na file, ni farzove. To je po jednom tumačenju sarfan wala adla. I rekao je poslanik sa svojim menahde sa tijemine na haze, mali se minu fehovarat, ko uvede nešto u našu vjeru što nije od nje, to se odbija i to se, jeli, ne prihvata i kulu muhde stil bidavo, kulu bidavo, kulu balale, jel tako? Poznati hadisi u tom kontekstu, oni svi vjerodostojni. I braćo, oko ovakvih hadisa kruži cijela vjera. Oni su temelj, znači vjere, koji se, znači, ne može promijeniti ako se ovi hadisi budu, jeli, primijenili. I tebi omam uzeli rekom je ropiku, morate tebi omin duniji eulija, kali nema zekerun i slijedite ono što vam se objavlja od Allaha, a nemojte slijediti mimo njega druge bogove. Nemojte slijediti, znači, druge koji propisuju, drugi koji govore, nego slijedite ono što je objavljeno od Allaha, te barake od Teala. Thumma dja'alnaka ala šerijati minel amr, fattabi'aha wa la tattabi'a ahwa'a alladhina la ya'lamun. A mi smo te, poslije toga odredili da budeš na putu ili pravcu koga smo ti odredili, pa nemoj slijediti strasti onih koji ne znaju. Kaže Omer radijallahu ta'ala anhu, najviše što ljude odvodi sa pravog puta jesu zelletul alim. A to je greška učenjaka. Čovjek pogriješi pa ga ljudi šta? Slijede u tome. I kaže dalje, ođidalu munafiki bil kitab. I da munafik raspravlja o knjizi. I kaže hukmu da imeti mudilni. I da ljudi sude, znači, zabludom. Prvarama. Skoro mi kaže jedan brat musliman što je nekada je on davno studirao pravo, pa kaže, pa su bili na praksi, pa je njih 4-5 dobilo da brane jednog čovjeka lopova. Snimila ga kamera i privukla ga kamera, znači čovjek koji je došao da uradi. Odradio posao slike njegove, znači nema sumnje nikakve da je on. I odjeću mu svu snimilo i otišli kući, policija mu našla tu istu odjeću, ista odjeća, znači sve mu našli. Od patika do, od glave do pete, sve odjeća koja je bila tu, koja je bio dok je radio čim sve. No međutim, kaže nekakvim trikovima, tim koji se koriste ili ti advokati, kako se to već ide, na kraju je ispalo, kaže, nevin, nije kriv. Imaš slike.
imaš video snimak, imaš znači video snimak, šta čovjek radi, i svi dokazi mogući da je on, i na kraju se kaže ne. Hukm nepravda, zulm, to je ono čega se poslanik sa osvrame bojao jedu za svoj ummet. U ida waka es sejfu lem jurfa ila jaumil qiyame. A kaže, kada sablja bude isukana, neće biti spuštena do sudnjega dana. I ovo je, braćo, isto tako dokaz za poslanstvo. Isukala se sablja, kada? Vrijeme, bravo. Za vrijeme Osmana radijallahu ta'ala, isukana je sablja. Govorimo isukanoj sablji između muslimana. Ne govorimo između muslimana i nemuslimana. Ti ratova bilo vremena poslanika, sasvim, i to će ostati. Nije to sporno, nego sporno je bilo među muslimanima. Pa se isukala sablja u vrijeme Osmana radijallahu ta'ala anhu, pa je ostala, znači, takva isukana. I ona ponekad može se malo da se to utiša, ponekad da se rasplamsa, ponekad biva na jednom mjestu, ponekad na drugom, ali u principu stalno šta? Isukana. To je bila što ona uvijek, znači, isukana. Ona te kumu sadu hata jelhaqa hajun minu ummeti ibn mušrikin. I kaže, neće nastupiti sudnji dan dok se ne budu ovdje u drugoj predaji kabajin, skupine, znači, ovih plemena, dok se ne budu priključile mušricima. Znači, bit će sa muslimanima, potom će se šta? Odmetnuti i otići, stati sa mušicima. To je znači od predznaka, jeli, sudnjega dana, i onoga što će se dešavati. I ovo što je ovdje autor spomenuo, ovaj dio, horate komesatu hata jel haka hajju min umeti bin mušrikin, ovo je razlog zbog čega je spomenuo ovaj hadis u ovome poglavlju. Jer poglavlje je govorio čemu? Da će jedna skupina iz ovoga umeta obožavati šta? Kipove. I ovdje je znači došlo, kaže se u predaji hatta ta bude fi'etun min umeti el eusan, pa će sve dok ne bude jedna skupina iz moga umeta obožavala kipove. Pa je zbog toga svega autor šta naveo, ali nije htio da uzima jedan dio hadisa, nego nam je znači spomenuo cijeli hadis, budući da su njemu velike i brojne druge koristi. I ovo je, braćo, odgovor svima onima koji tvrde da umetu poslanika sa osadom neće ljudi obožavati kipove. Da je to bilo u vrijeme Ebu Džehla i Ebu Leheba, i to je završeno, i obožavanja kipova više nakon toga nema, što je bez imalo sumnje neispravno. I došao je hadis u dva sahiha, od Ebu Rebe, da je poslanik sam rekao, vrate komu sadu, hata tel talibe, el je to nisa i deus, ala zil hanasa. Kaže, neće nastupiti sudnji dan dok ne budu igrale, tako je došlo hadis, stražnice žena oko zil hanase. A zil hanasa je kip koga su obožavali deusu u džahilijetu. Iz ovoga umeta, molim? Iz ovoga umeta znači da će doći, da će obožavati i igrati oko tog kipa žene kao što su radile u džahilijetu. Znači, isti način obožavanja će biti. Tako rekao Rasulullah sallallahu alejhi ve alihi wasallam. وَإِنَّهُ سَيَكُونُ فِي أُمَّتِي كَذَابُونَ ثَلَاثُونَ. I bit će u mome umetu 30 lažova. Biće u mome umetu 30 lažova. Ovih 30 lažova došlo je njihovo preciziranje, njihovog broja tačno u drugom hadisu. Kaže se da će biti 27. Tako je došlo u hadisu koga bileže Ebu Davud i kaže šejh Albani da je vjerodostojan. A od otih 27 biće 4 žene. I žene su našle da tvrde da su šta? Da su poslanice, ali tako? Iako znamo da žena ne može biti šta? Poslanik. Žena nikada nije bila poslanik. Priroda žene ne dozvoljava da bude poslanik. Ni da bude predsjednik države, ni da ona bude kadija. Jel u redu? U mnogo stvari, čak pri uzivanju šehadeta od žene, zamislite, žena vidjela ubijstvo. Svjedočila kako neko kolje nekog. Ona vidi se da se pile kolje, ona vrišti, ili tako bježi, skriva se, plaši se. Kako ćeš ti vidjeti, izvadio nož, pa prišao, pa ga uzeo, pa ga klao, i ona cijelo vrijeme sve to posmatrala. Znači, to je priroda žene, ne dozvoljava šta da to gleda. Pa njen šehadet u takvim slučajima, znači, biva upitan. U svakom slučaju, priroda žene ne može, znači, ne može obavljati misiju čega? Poslanstva, ne može obavljati misiju poslanstva, jel' žena? Biće ih, znači, 27 kezabune deđalun. Lažova, deđala, koji će, jel' tvrditi za sebe da su poslanici. I ovome, braće, odgovor je kadijanijama, koji su smatrali koga? Ahmeda Mirzu, Ahmeda Gulama, Allah i ponizio na ovaj svijet. Znači, to su kafiri, da ne mogu biti, znači, veći. Po konsensusu ehlu sunneta. I isto tako Ibnu Arabiju.
koji je smatrao da nakon poslanika Muhameda s.a.v. ima poslanika. Znači, to je odgovor njima na njihove zablude. I ko pogleda u istoriju, vidjet će da se pojavljivali se, znači, ovi ljudi lažovi od razvorazni, bio je Museljeme el-Kezab u Jemami, bio je Esud el-Anesi, bio je u Jemenu, pa je ubijen, Esud je ubijen za vrijeme poslanika s.a.v. a Museljeme el-Kezaba je ubio Vahši, koji je ubio Hamzu radijallahu ta'ala anhu, i pojavio se u Selem je ubijen, znači u vrijeme Ebu Bekra, vrijeme hilafeta Ebu Bekra, jel? Pa je govorio možda da mi bude oprošteno jedan za jedan, ubio sam najboljeg i najgoreg Allahovog roba, misleći na Hamzu, jel? I u Selemu Kezaba. Isto, Tulejha, on je smatrao da je za sebe neposlanik, ali on se pokajio i umro na islamu. Seđađ isto tako, i pojavio se potom Al-Muhtar ibn Ebi Ubejde Sakafi, koji je bio u Kufi u vrijeme hilafeta ibn Zubejra. Govorio je kako voli Ehlul Bejti, kako voli članove poslanika sa osam porodice, pa su ga ljudi zavoljali zbog toga, pa je tražio da ubije ubice Huseinove, pa je ubio nekoliko njih, pa je to, znači, kod ljudi izazvalo još veću ljubav šta prema njemu, pa su ga počeli slijediti. I volio da mu dolazi poslanik, i pojavljaju se mnogi nakon toga. I kada kažemo da je ovaj broj koji je poslanik za nas spomenuo, nije on ciljan kao broj, u smislu koji su govorili za sebe da su poslanici i to kazali jedan put ili dva put ili pet puta, nije ovaj broj puno veći. Ali oni koji su digli, znači, oko toga, kažemo, prašinu, i kojima su ljudi povjerovali i jedna skupina stanjali za njih, ovo je njihov broj. A u protivnom, ljudi koji su tumačili, koji su izigravali s ovim, znači, bilo je puno više. I Sidik Hasan Khan je napisao knjigu koja zove Eliza, Nima Kjane Jekunu, Benede Isa, i u ovoj knjizi on je pobrojao, znači, ove lažove koji su se pojavili, između njih je svrstao, i ovoga Mirzu Ahmeda Gulama Kadijanija. Uzvišen je Allah kaže, Ma kana Muhammedun eba ahadi min rijalikum, walakin Rasulullahi wa khatamun nabiyyin. Muhammed nije otac nekog od vas, već je Allahov poslanik i zadnji vjerovjesnik. Zadnji vjerovjesnik. Doće nakon njega Isa alaihissalam. Ali Isa alaihissalam kada dođe, on će suditi po šerijatu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa je on onda sljedbenik ovoga ummeta. Pa je Isa najbolji onda sljedbenik, on je najbolji čovjek iz ovoga ummeta. Ako ga budemo tada računali kao koga sljedbenika, poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Doće i slomit će krst i ubiće svinju i ukinut će džiziju, neće više biti džizije. I ovaj hadis kada je prevođen, on kada je u starom vremenu komunizma kada je prevođen, ovaj dio hadisa nije preveden. Znači ovaj se dio hadisa nije šta smio prevesti, to je bilo jako opasno, znači, da se prevede, pa je Buhari u tom slučaju bio bez ovoga dijela hadisa. No, međutim, stanje se razlikuje, alhamdulillah, na njegovim blagodatima. Pa je ovdje poslanik, oni kažu, dobro, uzvišeni Allah kaže ovo hateme nebijin, on je hatem. Hatem je u arapskom pečat, a hatem je prsten. Pa oni kažu, ne, kažu on je prsten, on je ukras poslanika, on je najbolji, ali nije šta? Nije posljednji. No, međutim, to je suprotno razumijevanju islamskih učenjaka, svih koji su razumjeli i hadisa, drugi koji općenito govore, znači, kaže poslanik sa mene vije badi, nema poslanika posle mene. I poslanik, znači, sa virom koja je dokinula sve, i mi smo posljednji umet, kako je došlo u hadisima, i nema, znači, nakon nas, nema više umeta. No, međutim, koga Allah hoće da skrene s pravog puta, nikoga ne može na pravi put uputiti. Nama je ostalo još nešto da govorimo, znači, o ome hadisu, to je spomenuto na kraju ovoga hadisa, vata za opalifetom umeti, pa ćemo to, inša Allah, u narednom druženju.